Predsjednik Srbije Boris Tadić ocenio je da je u posljednjih 10 godina u regionu napravljen izuzetan napredak u odnosima naroda i država i poručio da bi Evropska unija to morala da uvaži. On je pozvao svoje kolege iz regiona da svi zajedno pošalju jasan signal evropskim partnerima da politika proširenja ni po koju cenu ne sme biti zaustavljena. Postoje i brojna nerešena pitanja u našim bilateralnim odnosima, ali situacija je neuporedivo bolja i postignuće tih 10 godina je izuzetno i smatram i da Evropska unija treba da poštuje postignuće naših naroda, naših država i da da ohrabrenje i novim dosezima i novim rešenjima problema i na kraju integracijama u Evropsku uniju. Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Hari Silađić je istakao da je potreban dijalog o svim otvorenim pitanjima, pogotovo o nedostatku povjerenja. Ja bih rekao da je povjerenje među nama najbitniji faktor. Povjerenje. Nesumnjiva kreativnost koja postoji na ovim prostorima nije uvijek najbolje iskorištena i cijela stvar je u tome da prihvatimo, ali stvarno, promjenu paradigme. Paradigme nas samih i paradigme naših odnosa. Onako kako smo do sada radili, nije bilo dobro. Predsjednici Hrvatske i Crne Gore, Ivo Josipović i Filip Bujanović, založili su se za saradnju i približavanje. Hrvatska je na korak do ostvarenja punopravnog članstva u Evropskoj uniji. Naše skorašnje članstvo nije razlog okretanja leđa susjedima. Upravo suprotno. Iskustvo pokazuje da što je neka zemlja bliža punoj integriranosti u Europu, to je veća njena potreba da se zbližava sa svojim susjedstvom. Razlog je vrlo jednostavan. Svatko želi imati dobro susjedstvo. To je stvar pragmatičnosti i državnog interesa, ali i međusobnog poštovanja i povjerenja koje se gradi. Opet smo prostor u kome građani ove 4 države slobodno komuniciraju, povezuju svoje bogatstvo kultura, poslovno djeluju i sarađuju. Prvi susret lidera 4 države regiona u Sarajevu, koje su predstavnici Igmanske inicijative ocenili kao istorijski, završen je potpisivanjem zajedničke deklaracije o unapređenju bilateralnih odnosa i saradnje Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore.